Dobar dan, poštovani gledaoci. Pratite vijesti u 6. U naslovima dana izdvajamo. Hoteli u Igalu bilježe odličnu posjetu. Stigli satovi koji će krasiti raskrsnicu u Igalu. Parking servis će uputiti zahtjev državnim institucijama kako bi unaprijedili poslovanje. Anđela Antunović na olimpijadi u Tokiju. Sjutra pretežno sunčano uz slab do umjeren razvoj oblačnosti. Hoteli u Igalu bilježe odličnu popunjenost kapaciteta. Ako se nastavi ovim tempom, posjeta Herceg Novom mogla bi dostići i 95% 2019. godine, potvrđuju hotelijeri. Slika na koju su hotelski poslanici dugo čekali u većini hotela u Igalu u posljednjih desetak dana, popunjeni su skoro svi kapaciteti. U jednom od hotela u 212 soba trenutno se odmara 320 gostiju. Trenutno je istočna Evropa pretežno i Balkan. Sad sve zavisi od letova, ali kako će biti dozvoljeni zapadna Evropa. Inače smo mi ranije imali više od zapadne Evrope, sad smo se malo orijentisali više na istočno tržište. Imamo sigurno do 15. septembra ćemo biti 100% popunjeni. Traži se uvijek soba više. Nažalost, nemamo dovoljno kapaciteta za sve zainteresovane. Ali uglavnom pozitivne vijesti ove godine. Dalje šta će bude, ne zavisi od nas, to ćemo da vidimo još. Pa to su Srbija i Bosna i Hercegovina, s tim što je Srbija dominantnija. Tu dosta sigurno nekih 60% gostiju su iz Srbije. To su sve uglavnom aranžmani koje smo imali ranijih godina, prije korone, partneri s kojima sarađujemo već po 7-8 i više godina, sindikati, agencije, kompanije, tako da sportske organizacije. I eto da kažem, mene raduje što se to nastavilo u ovom obimu, ja iskreno nisam očekivao da će biti baš na ovom nivou. Veliko je interesovanje za odmor u našem gradu, a najave stižu iz regiona i Evrope. Ipak ne zavisi sve od hotelijera u našem gradu. Samo iz Engleske, iz Velike Britanije, Francuske, Norveške, znači kompletno tržište zapadne Evrope je zainteresovana, ali oni isti imaju same restrikcije kod njih u zemljama i to nam predstavlja trenutno problem. Ali eto, znači, nadamo se da će biti malo ublažene te mjere kako ide sad sve više vakcinacije. Ima nekih najava i sa ruskog tržišta, konkretno s agencijom AirTube sarađujemo već duži niz godina i sad su se pojavili, da kažemo, zadnjih nekoliko dana sa zahtjevima za rezervacije, tako da se nadam da to znači da je malo krenulo i to tržište prema Crnoj Gori. Mada vidim da nema letova, vidim da to još uvijek nije pokrenuto s mrtve tačke, ali eto, te neke njihove rezervacije mi ulivaju neku nadu da bi se moglo u septembru odraditi dosta bolje nego što su sadašnje najave. Dobra popunjenost početkom ove sezone hotelijerima ipak daje nadu za uspješnu turističku sezonu. Na nivou čitave godine još uvijek ne znamo kakva će biti to situacija i kakva će biti projekcija, međutim, kada je u pitanju sami špic sezone, sigurno nekih 95% od 2019. ćemo biti. Mada to nije, opet da kažem, dovoljno. Trenutno, po količini posla, popunjenosti, po svim parametrima, mi smo trenutno u 2019. Sad je jedino pitanje koliko će dugo da traje. Prema podacima Gradske turističke organizacije, u hotelima u našem gradu trenutno odmara preko 4000 gostiju. Satovi koji će uskoro biti na raskrsnici u Igalu su stigli i u toku je postavljanje noseće konstrukcije. S obzirom na to da će satovi 3 sata raditi na struju, mjesna zajednica Igalo dobila je saglasnost iz Sedisa za posebno napajanje. Taj je naš gradski sat koji je konačno stigao prije par dana. Sad se pravi ta konstrukcija za noseća konstrukcija, rostrajna za taj sat. Dobili smo da možemo da postavimo posebno brojilo ovdje pored fast fooda, tako da smo i to danas uradili. Danas smo napravili, isekli smo taj asfalt, isekli taj trotuar. Treba da se iskopa, da se postavi bužur, da se provuče taj kabal. Mislim da će to naredne sedmice biti otvaranje tog sata. Uglavnom, satovi su stigli konačno u Igalu i nalaze se kod majstora koji treba da ih postavlja. Uređenje skvera je koštalo oko 20.000 eura, a veći dio novca obezbijedili su donatori. Pretežno je tu donacija jedna 70%. Biće tu i firme koje ćemo ovako označiti, koje su učestvovale, donirale. Evo, Žuzeta Jančić, ovaj gospodin je pristao da nam uredi to
da nam donira to cvijeće, bit će to lijepo, bit će led i ode, neke koje će osvjetljavati to, vidjet ćete kad se to sve sredi, evo vidite kamen smo uradili, imaju tu firme, bit ćete na licu mjesta na otvaranje i pohvalit ćemo te firme i mislim da ja im se zahvaljujem već unaprijed za ovo što su do sad donirali. Jedan sat će biti usmjeren ka ulici Save Ilića, drugi prema petlji, dok će treći biti okrenut ka moru. Projekat je izradila Agencija za izgradnju i razvoj grada, a izvođač je Tafos gradnja iz Nikšića. Bespravna gradnja objekata, zapušteni dijelovi kupališta koji nisu zakupljeni i izlivanje fekalija u moru najčešći su problemi sa kojima se suočavaju lokalne uprave na primorju. Zaključak je sastanka predstavnika javnog preduzeća, morsko dobro i opštinskih komunalnih službi. Predstavnici službi komunalnih policija i inspekcija primorskih opština iznijeli su probleme, ali i predloge za njihovo rješavanje. Javno preduzeće je izrazilo spremnost da izađe u susret svim lokalnim samoupravama kako bi zajednički djelovali na ukazane probleme, te da se sankcionišu prekršioci i spriječi devastacija prostora prisutna u svim opštinama. Iz morskog dobra naglasili su da je od velikog značaja saradnja između opštinskih inspekcijskih službi i službe za kontrolu morskog dobra kako bi se uspostavio red u ovom dijelu Crne Gore kao najvažnijem resursu sa kojim država raspolaže. Kroz kvalitetnu saradnju različitih institucija Crne Gore i lokalnog stanovništva moguće je unaprijediti prostor i stanje kako bi ostvarili benefite od predstojeće turističke sezone, zaključio je direktor javnog preduzeća Morsko dobro Mladen Mikijelj. Hercegnovsko preduzeće Parking Service će sa kolegama iz još 4 opštine nadležnim državnim institucijama uputiti zahtjev o unapređenju poslovanja ovih preduzeća. Zahtjev, između ostalog, sadrži predloge o povećanju kapaciteta parkinga po opštinama i pomoć preduzećima zbog otežanih uslova u kojima su radila u prethodnom periodu. Unapređenje funkcionisanja preduzeća i kvaliteta pružanja parking usluga glavni su ciljevi koje nadležni državni organi moraju zakonski regulisati. Zaključeno je na nedavnom sastanku predstavnika parking preduzeća iz Herceg-Novog, Tivta, Ulcinja, Podgorice i Nikšića. Zaključak svih nas učesnika na tom sastanku je bio da će od uspješnosti turističke sezone zavisiti poslovanje naših preduzeća. A s druge strane došli smo do zaključka da treba uputiti prijedloge i mišljenja o nacrtima zakona državnim institucijama iz naših resora. Osnovni zahtjev je izjednačavanje uslova u korišćenju parking usluga u cijeloj Crnoj Gori. Znači, konkretno, da li će biti vrijeme tolerancije 5 minuta, 10 minuta, 15 minuta da bude usluga u istom gradu, način na koji će se pisati doplatna karta, poslije koliko vremena. Također tu se pričalo i o radu recimo konkretno pauka, onda način stavljanja lisica na vozila. Znači, jednostavno da se upute neki prijedlozi i mišljenja državnim institucijama vezano za izmjene zakona o saobraćaju. Predstavnici parking preduzeća predložili su i rješenja problema naplate parkinga za turiste i povećanje broja parking mjesta. Konkretno pričali smo o određenim aplikacijama, na koji način korisnicima olakšati korišćenje parkinga, na koji način najlakše da plate, kako stranci najlakše da plate parking kad dođu u našu zemlju ili nemaju naš broj telefona. Pričali smo o proširenju kapaciteta parkinga, na koji način, jer svi gradovi u Crnoj Gori, pogotovo centralni dijelovi gradova, imaju problem sa parkiranjem. Nova garaža u centru Herceg-Novo, koja će uskoro biti u funkciji, dobar je primjer, kaže Tomašević, za rješavanje problema parking mjesta sa kojima se suočava većina gradova u Crnoj Gori. Opština Herceg-Novi objavila je prvi javni poziv za davanje u zakup lokacija za postavljanje privremenih objekata za sezonu 2021. godine za period od 5. jula do 15. septembra. Riječ je o 3 lokacije u Igalu i Herceg-Novom. Zainteresovani mogu obaviti uvid u predmetne lokacije u kancelariji broj 88 na 3. spratu Sekretarijat za prostorno planiranje i izgradnju opštine Herceg-Novi u vrijeme prijema stranaka.
Pravo učešće na javnom nadmetanju imaju sva fizička i pravna lica koja dostave blagovremenu i kompletnu dokumentaciju i dokaz o uplaćenom depozitu u iznosu od 100 eura na žiroračun glavnog trezora opštine Herceg Novi. Rok za podnošenje ponuda je 5. jul. Javno nadmetanje aukcija biće održana dan kasnije u 9:30 u velikoj sali opštine Herceg Novi u prisustvu prijavljenih i registrovanih učesnika. Kontingent od 200.000 doza kineskih vakcina Sinopharm stigao je sinoć u Crnu Goru. Vakcine su nabavljene direktnim bilateralnim pregovorima između vlada Crne Gore i Narodne Republike Kine. Pristigli kontingent biće distribuiran zdravstvenim ustanovama i vakcinalnim punktovima širom zemlje. U ime vlade Crne Gore isporuku Sinopharmovih vakcina dočekali su resorna ministarka Jelena Borovinić-Bojović i generalni direktor direktorata za digitalno zdravlje u Ministarstvu zdravlja Aleksandar Sekulić, kao i ambasador Kine u Crnoj Gori Liu Jin. Masovna vakcinacija u Crnoj Gori se nastavlja i koristim ovu priliku da se posebno zahvalim njegovoj ekscelenciji gospodinu ambasadoru kao i kompletno svim građanima i vladi države Republike Kine koja je još jednom pokazala veliku solidarnost i prijateljstvo, tradicionalno dobre odnose između ove dvije države. Ministarka je podsjetila da je trenutna epidemiološka situacija u zemlji veoma dobra. Da je turistička sezona naravno u toku, ali da nas na neki način dodatno sve to obavezuje, da budemo oprezni, da vodimo računa i dalje o poštovanju epidemioloških mjera, da nastavimo sa vakcinacijom kako bismo na najbolji mogući način zaštitili i sebe i kompletno zdravlje čitave nacije. Ambasador Kine kazao je da je zadovoljan što treći put svjedoči dolasku kineske vakcine u Crnu Goru, što je, kako je rekao, još jedan dokaz prijateljstva dvije države. Drago mi je također što je epidemiološka situacija u Crnoj Gori sve više se poboljšava i oboljevanje od koronavirusa u Crnoj Gori je već na najnižem nivou od jula prošle godine. I siguran sam da će Crna Gora konačno i što prije pobijediti u borbu protiv pandemije i nadam se da će ovaj dobar trend nastaviti, a turistička sezona može započeti glatko, te ekonomija će se oporaviti. On je kazao i kako ovaj kontingent dolazi u posebno vrijeme kada se obilježava 100 godina od osnivanja Komunističke partije Kine, a 6. jula biće i 15 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa Kine i Crne Gore, što je, kako je naglasio, posebno značajno. Tim za pravljanje infrastrukture i praćenje masovne imunizacije zajedno sa Ministarstvom zdravlja u cilju približavanja imunizacije građanima organizuje akciju mobilnih vakcinalnih ekipa koje će vakcinisati zainteresovane u njihovim domovima ili za privredna društva u firmama saopšteno je iz Ministarstva zdravlja. Zainteresovani novljani vakcinaciju u svom domu ili firmi mogu zakazati na broj telefona 067 581 888. Laboratorije Instituta za javno zdravlje, druge javne i privatne laboratorije koje se bave dijagnostikom infekcije novog koronavirusa su od posljednjeg presjeka završile analize i institutu dostavile rezultate za 1365 uzoraka na novi koronavirus, među kojima je ukupno registrovano 20 novopozitivnih slučajeva infekcije na COVID-19. U Herceg Novom nema novoboljelih, te su u našem gradu trenutno inficirane 3 osobe. Od posljednjeg presjeka institutu nije prijavljen ni jedan smrtni ishod povezan sa COVID-19 infekcijom. Ukupan broj preminulih u Crnoj Gori povezanih sa COVID-19 infekcijom od početka epidemije je 1613. Prijavljen je oporavak od 19 pacijenata. Uzimajući u obzir sve novootkrivene slučajeve, kao i broj oporavljenih, ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori iznosi 288. Od početka epidemije ukupan broj registrovanih slučajeva infekcije novim koronavirusom je 100.272. Đaci osnovne škole Milan Vuković proslavili su završetak osnovnog školovanja i time zvanično zakoračili dalje u neke nove pobjede. Iako je održavanje mature bilo upitno do samog kraja, kvalitetna organizacija nije izostala kao i svečane toalete.
Slavljenici nisu krili zadovoljstvo što su uspjeli da se okupe na proslavi upriličenoj povodom kraja osnovnog školovanja. Super se osjećam zato što, ne znam, svi smo zajedno posle ove pandemije, konačno bile su grupe i nismo mogli da se družimo kako treba, sad danas smo svi zajedno i uživamo, družimo se, super nam je stvarno. Uz veliko uzbuđenje bilo je i malo tuge. Iskreno osjećam se veoma uzbuđeno jer završava se jedno poglavlje koje već duže onako traje i veoma mi je teško što se svi opraštaju. Da budu istrajni i uporni u svemu što budu radili, poželio je direktor škole generaciji koja je po specifičnim uslovima pohađala nastavu. Kao i prošle godine, tako i ove godine bilo je malo upitno da kažem šta će biti sa maturskom večeri. A evo na sreću kažem, matursko večer će biti održano. Zašto je malo, kažem, kasnije ove godine? Upravo zbog uslova, zbog mjera koje nisu ranije dozvoljavale da organizujemo ovu, da kažem, za njih posebnu večer. A evo i na moje zadovoljstvo, mislim i na njihovo, to ćemo, organizovali smo to. Pomješane emocije su uvijek prisutne kada se sa svojim đacima rastaju razredne starješine. S obzirom i kakva je godina nam bila, sve se dobro završilo, djeca su sjajna i mogu vam reći da ovo je jedna od najboljih generacija. Ni jedan jedini problem nije bio u čitavoj generaciji, to smo svi komentarisali. Jako dobra. I odjeljenje 9.1 je imalo čak 4 luče. Generacija osnovne škole Milan Vuković ostvarila je značajne rezultate. Od njih 74 učenika su nosioci diplome Luča. Plivačica Jadrana iz Herceg Novog, Anđela Antunović, dobila je pozivnicu za olimpijske igre u Tokiju. Anđela će na najvećoj smotri plivanja učestvovati u disciplini 100 metara kraul. Najbolja plivačica Jadrana, Anđela Antunović, dobila je specijalnu pozivnicu od asocijacije FINA i predstavljaće crnogorsko plivanje na olimpijskim igrama u Tokiju. Anđela je vijest o odlasku u Tokiju primila sa radošću i, kako kaže, čini je srećnom što će predstavljati Crnu Goru na najvećoj smotri plivanja. Jako sam ponosna i sretna što ću svoju državu predstavljati na ovako velikom takmičenju, najvećem takmičenju na svijetu, i daću svoj maksimum, potrudiću se najbolje moguće. Iskreno, bila sam oduševljena i iznenađena previše, bilo je tu mnogo čestitki i raznih pozitivnih komentara. Nastupat ću u disciplini 100 metara kraul i potrudit ću se i daću svoj maksimum, i moje očekivanje su da popravim svoj lični rekord i da plivam 100 metara kraul ispod minute. Ja sam jako ponosna na Anđelu, ona je došla kod mene u školu plivanja i već se tu naziralo od malih nogu da će biti jako dobra plivačica, i baš mi je, jako sam ponosna i drago mi je što uspjela da dobije kartu za Tokio. Anđela je najbolja plivačica u Crnoj Gori, najbolje što Crna Gora ima, i mi joj želimo svu sreću, naravno na nastupu u olimpijskim igrama kao i u daljoj karijeri. Želimo joj jedan dobar rezultat, želimo joj lični rekord, možda i državni, tako da jednostavno da se predstavi u najboljem svojem izdanju. Prva provjera pred olimpijadu bit će državno prvenstvo Crne Gore koje će se narednog vikenda održati u Podgorici. Takmičenje koje će okupiti veliki broj plivača kako iz Crne Gore tako i iz inostranstva. Očekujemo dobre trke u svim kategorijama, od mlađih pionira do seniora. Nadamo se dobrom plasmanu, medaljama i dobrim rezultatima. Pored Anđele Antunović, na olimpijadu u Tokiju putuje Boško Radulović, plivač Orke. Sutra na primorju pretežno sunčano uz slab do umjeren razvoj oblačnosti. U kontinentalnim predjelima i planinskom zaleđu Boke promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, ali i uslovima za mjestimičnu kišu ili pljusak i grmljavinu, češće na sjeveru. Vjetar uglavnom slab do umjeren, najčešće sjeverni i zapadni. Jutarnja temperatura vazduha od 11 do 22, najviša dnevna od 22 do 35 stepeni. Pogledajmo kako nas vrijeme očekuje narednih 5 dana.
pogledajmo još jednom vijesti dana. Hoteli u Igalu bilježe odličnu posjetu. Stigli satovi koji će krasiti raskrsnicu u Igalu. Parking servis će uputiti zahtjev državnim institucijama kako bi unaprijedili poslovanje. Anđela Antunović na olimpijadi u Tokiju. Sjutra pretežno sunčano uz slab do umjeren razvoj oblačnosti. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Od 20 časova vašoj pažnji preporučujemo emisiju TV učionica koju uređuje koleginica Drinka Krivokapić. Hvala vam na pažnji i doviđenja.